Evropska centralna banka je odobrila oko 400.000 evra Narodnoj banci Srbije u okviru projekta tehničke pomoći za sprovođenje devetomesečnog programa analize potreba Narodne banke. Iz Beograda izveštava naš dopisnik Rade Ranković. Narodna banka Srbije potpisala je danas sa Evropskom centralnom bankom, Evropskom agencijom za rekonstrukciju i delegacijom Evropske komisije u Srbiji protokol o saradnji u sprovođenju projekta pripreme MBS za dostizanje standarda Evropskog sistema centralnih banaka. Evropska unija je za finansiranje projekta o analizi potreba Narodne banke Srbije namenila 400.000 evra, program će trajati 9 meseci, a kako je danas rekao guverner Radovan Jelašić, Narodna banka će i u buduće biti pokretač procesa tranzicije u Srbiji. Ovo je prvi projekat između Evropske centralne banke i Evropskog sistema centralnih banaka i Narodne banke Srbije s druge strane i predstavlja neposredan dokaz čvrste odlučnosti naše institucije da dostigne evropske standarde u oblasti centralnog bankarstva. Članica izvršnog odbora ECB Gertruda Timpel-Guggerel je istakla da projekat saradnje ECB-a i Narodne banke Srbije ne predviđa davanje preporuka Srpskoj centralnoj banci, već ukazivanje na oblasti koje bi se primenom novih propisa, usvajanjem odgovarajuće prakse ili obukom zaposlenih mogle dodatno unaprediti. U praksi eksperti ECB-a i drugih 17 centralnih banaka doći će u misiju započeti razgovore sa kolegama u Beogradu kako bi identifikovali specifičnosti Narodne banke Srbije i pokušali da razumeju kako vi vidite mogućnost progresa i promena. Ovaj novi projekat omogućiće Narodnoj banci Srbije pristup nedostajućim delovima i ukazati na poteze koji su potrebni da bi Srbija i Narodna banka bile bliže evropskim standardima. Aljo Veras je najavio da će Evropska komisija početkom novembra ove godine sačiniti detaljan izveštaj o ispunjavanju uslova za članstvo Srbije u Evropskoj uniji i novim potezima vlade Srbije. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.